Poštovani gledaoci, pratite još jedno izdanje emisije Kultura u 21. Protekla nedelja bila je bogata kulturnim dešavanjima, pa vam donosimo izveštaje o promociji naučne monografije našeg istaknutog istoričara Dejana Ristića, folklornim koncertima održanim u Starim i Novim Banovcima, proslavi povodom 260 godina Starobanovačke osnovne škole, kao i o četvrtoj po redu izložbi radova malog formata Koreni. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi istoričar Dejan Ristić predstavio je svoju naučnu monografiju Kuća nesagorivih reči Narodna biblioteka Srbije od 1838. do 1941. godine. Zasnovana je na istorijskim podacima prikupljenim o ovoj nacionalnoj ustanovi kulture. Delimično stradanje Srpskog nacionalnog fonda u prvom kao i njegovo potpuno uništenje u Drugom svetskom ratu tema je kojom se u monografiji Kuća nesagorivih reči bavio istoričar Dejan Ristić. Pola miliona bibliotečkih jedinica, odnosno 300.000 naslova, spaljeno je 6. aprila 1941. godine na Kosančićevom vencu. Narodna biblioteka Srbije već od 7. aprila 1941. godine pokrenula jedan program koji se zove rekonstitucija fonda, budući da su katalozi sačuvani. I mi znamo šta se tog jutra nalazilo u Narodnoj biblioteci Srbije, ovih 77 godina sada, u kontinuitetu svakodnevno se pribavljaju drugi primerci tih istih izdanja i Narodna biblioteka Srbije za ovih 77 godina uspela da obnovi više od 95% svog fonda. Narodna biblioteka Srbije danas raspolaže sa 6 miliona bibliotečkih jedinica. Nacionalni fond raspoređen je na 90 km polica, hronološki obuhvata period od 11. veka do danas, dok u geografskom smislu pokriva cijelu planetu i vredan je 30 milijardi evra. Knjige predstavljaju naš nacionalni identitet, ono što ostaje iza nas, iz knjiga se zapravo najbolje može svedočiti o nekom narodu, o jednoj naciji, o jednom jeziku, o jednoj kulturi, o obrazovanju i svemu ostalom što čini jednu naciju i jedan narod. Ristićev rukopis poslužio je za snimanje dokumentarnog filma Sećanje iz pepela. On je prikazan u Staropazovačkoj biblioteci, koja u ovoj godini obeležava 140 godina od osnivanja. U ovoj godini svakako smo obogatili književni fond kroz budžet koji nam je na raspolaganju, kroz velike donacije naših sugrađana kao poklon knjige, tako da je praktično nabavka knjiga svakodnevni naš posao. Ova naučna monografija objavljena je krajem 2016. godine i od tada predstavljena je u 50 gradova u Srbiji, zatim u Republici Srpskoj, Sloveniji, Bosni i Hercegovini i Makedoniji. Jedna od najstarijih osnovnih škola u Sremu obeležila je 260 godina od osnivanja. U pitanju je osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima. Ovaj značajan jubilej obeležen je svečanom akademijom u Domu kulture koje su, između ostalog, prisustvovali narodna poslanica Ljibuška Lakatoš, predstavnici Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje i školske uprave. Ja sam Lazar Mijatović. Osnovna škola u Starim Banovcima osnovana je 1758. godine, a prvi učitelj koji je predavao banovačkim đacima bio je Lazar Mijatov. Škola sa tradicijom dugom više od 2,5 veka nosi naziv po Slobodanu Savkoviću. O Slobodanu Savkoviću nešto najosnovnije bi rekla da je on bio srpski veteran i da je on oduzeo sebi život kako ne bi pao pod tursku vlast. Pre naša škola se zvala Starobanovačka, pa posle smrti Slobodana Savkovića dobila i po njemu. Čast nam je da ove godine, pošto proslavljamo 260 godina od prvog pomena učitelja u Starim Banovcima, slavimo i 200 godina od objavljivanja Vukovog prvog rečnika i 100 godina od završetka Prvog svetskog rata. Upravo tri značajne jubileje bili su povod da se učenici upuste u celovečernji program, a Svečana akademija održana u Domu kulture podsjetila je prisutne na tradiciju ove obrazovne ustanove. Kako smo to povezali? Pa upravo tako što je škola sve to vreme radila, trajala, proživljavala i preživljavala sve te dramatične trenutke iz istorije našeg naroda i upravo na taj način smo te stvari, ne samo kao jubileje, nego i kao priliku da pokažemo koliko je bilo teško u pojedinim momentima našim bivšim kolegama, učiteljima i đacima. Obeležavanju jubileja između ostalog prisustvovali su predstavnici resornog pokrajinskog sekretarijata, nadležne školske uprave, opštine Stara Pazova i republička poslanica Ljibuška Lakatoš. Posebnu ulogu kada se govori o jednoj od najstarijih škola u ovom delu Srema imala je i ima crkva, što svedoči retrospektivna izložba posvećena jubileju škole. Škola je i paljena i ponovo iz pepela nicala i po drugim zastavama, ali na svu sreću do danas je opstala. Naravno,
proširena sa većim brojem učenika nego što je to imala pre 100 godina ili 150, ali u svakom slučaju opstala i opstaje. Ova škola danas broji preko 550 đaka i prema rečima oni koji rade sa njima, svake godine se beleži porast učenika, što je samo dokaz da pored tradicije škola ima i kvalitet. Tako je proslavljeno jubilarnih 260 godina postojanja škole, a u nastavku gledamo kako je u istom mestu proslavljeno 5 godina od obnavljanja Starobanovačkog kulturno-umetničkog društva Izvor. Gašenje i osnivanje kulturno-umetničkih društava u Starim Banovcima diktiralo je dinamiku kulturnog života u ovom malom mestu u Staropazovačkoj opštini. Kulturno-umetnička društva su se osnivala i zamirala, ove godine KUD Izvor obeležio je 5 godina od obnove rada svojim prvim solističkim koncertom. Ja sam zaista pre svega ponosan na sve ove moje igrače, na roditelje, na celokupno društvo koje je za manje od 5 meseci postavilo 7 koreografija, i gdje smo zaista ogroman trud uložili da bi ovaj jubilej izgledao ovako veličanstveno kao što je izgledao. Prvi KUD u Starim Banovcima osnovan je 70. godina prošlog veka da bi zamro nakon 20. godina postojanja. Zatim je 2003. godine počeo sa radom KUD Izvor da bi 2011. godine bio izbrisan iz registra. Današnji KUD nastavlja tradiciju, a početci, kako kaže predsjednik KUD-a Izvor, nisu bili laki, ali se trud isplatio. 2013. kada smo krenuli 7. novembra na toj osnivačkoj skupštini, nismo imali ni jednu kompletnu nošnju čak. Ne mogu reći da smo krenuli od nule, bio je to i minus. Kada se nešto 1000 puta gasi, teško je ljude ubediti u svoje iskrene namere, teško je bilo okupiti decu. Međutim, bili smo uporni, bilo nas je jedva 20-ak, nije čak ni toliko. Evo danas, nakon 5 godina, imamo 80 članova. Na sceni je bilo 70 članova folklora od dečijeg ansambla do veterana, a pušten je i kratkometražni film o istoriji KUD-a. Na kraju koncerta uručene su zahvalnice svima onima koji su doprineli i potpomogli radu ovog kulturno-umetničkog društva. I u Novim Banovcima se igralo. Tradicionalna manifestacija Brankovi dani održana je pod sloganom Nikuda bez KUD-a. Nastupila su kulturno-umetnička društva iz Inđije, Mola i Stare Pazove, a domaćin i organizator bio je novobanovački KUD Branko Radičević. Četrnaesta po redu manifestacija u čast našeg istaknutog pesnika Branka Radičevića održana je u Novim Banovcima pod sloganom Nikuda bez KUD-a. Ove godine po prvi put novobanovačkoj publici predstavio se KUD Novak Radonić iz Mola. Prvi put sam u Brankovim danima i zato nam je drago, pošto sa Vojislavom družim već duži niz godina, da smo konačno uspeli da uspostavimo i tu saradnju pa da dođemo, a Brankovi dani stvarno smo ono prezadovoljni. Saradnja između kulturno-umetničkih društava i sklapanje prijateljstava glavni je motiv za učestvovanje na ovoj manifestaciji. Gost je tradicionalno bio KUD Branko Radičević iz Stare Pazove, kao i KUD Soko iz Inđije, koji je treći put učesnik na Brankovim danima. Društvo iz Banovaca je bilo nekoliko puta kod nas, što na našem dečijem koncertu, što na seminaru koje organizujemo svake godine. Saradnjom smo izuzetno zadovoljni, znači nismo u punom sastavu večeras, ali mislim da smo se uspešno predstavili sa igrama iz Crne Trave i Homolja. Na repertuaru je i ove godine bio šarolik i raznovrstan program koji su izveli deca i omladina uzrasta od 7 do 25 godina. Cilj ove manifestacije je očuvanje srpske kulture i tradicije kao i kulture drugih naroda koji žive u Srbiji, ali pre svega upoznavanje među decom. Cilj kao i svaki koncert što se tiče folklora da se to prijateljstvo onako održi. Folklor jeste bitan, ali mislim da je to druženje, ono drugo poluvreme, sada se deca presvuku pa kreće druženje. To je najbitnija stvar folklora. Tradicionalna manifestacija Brankovi dani podržana je od strane mesne zajednice Novi Banovci i opštine Stara Pazova. Prelazimo na likovnu umetnost. Izložba malih formata Koreni 4 umetnika Slovaka koji žive u Srbiji otvorena je u galeriji Centra za kulturu Mira Brtko u Staroj Pazovi. Predstavilo se 27 akademskih slikara, a nakon Stare Pazove izložba se seli u Sremsku Mitrovicu u Muzej Srema. Četvrta po redu izložba Koreni otvorena je u galeriji Centra za kulturu Mira Brtka u Staroj Pazovi.
Cilj izložbe je demistifikacija procesa stvaralačkog čina tako što će se prikazati pripremni radovi, skice i projekti koji se uobičajeno razrađuju radovima malog formata, kao i izveštaj o aktuelnostima iz ateljeja umetnika Slovačke nacionalne zajednice u Vojvodini i Srbiji. Na ovogodišnjoj izložbi predstavilo se 27 akademskih umetnika. Izlažem 4 digitalna printa, dakle radi se o kompjuterskoj tehnici koju već koristim dugi niz godina, a evo ove godine izlažem radove koji su nastali 2017. godine. Ovaj put sam pripremio 2 crteža, to su kombinovane tehnike, tuž na papiru sa temperom. 5 radova gde su predstavljeni, ti radovi imaju svoj neki comeback unatrag, jer sa takvim radovima sam nekad još 1968. godine, znači pre 50 godina, počeo svoje likovno stvaralaštvo. Na inicijativu akademskog slikara iz Stare Pazove Jana Agarskog, ova godišnja izložba pokrenuta je pre 4 godine. Prve 2 godine organizovana je u Novom Sadu, dok je prethodne 2 godine smeštena u Staroj Pazovi. Uglavnom su ideje bile da to budu ako sveži radovi, neke skice, zabeleške, pripreme za neke veće radove, no međutim umetnici su potrudili i uglavnom i ovo, ajde da kažemo, ovako baš razrađene, gotove, završene radove. Žiri u sastavu Sava Stepanov, Jozef Klaćik, Đula Šanta i Jana Garski kao najbolji rad ovogodišnje izložbe izabrali su Mrežu, autorke Katice Pavelke Vukajlović. Radovi će u Staropazovačkoj galeriji biti izloženi do kraja meseca, nakon čega se sele u Sremsku Mitrovicu u Muzej Srema. Kao što vidimo, kulturna dešavanja u decembru već su počela. Poslednji mesec u godini rezervisan je za tradicionalne manifestacije i godišnje izložbe i koncerte. Šta nas od kulturnih dešavanja očekuje do kraja ovog meseca, priča nam Aleksandar Bako. 8. decembra u 19:30 u Staroj Pazovi godišnji koncert Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Tomislav iz Golubinaca, i to je već tradicionalna manifestacija. 9. decembra pozorišna predstava Državni posao, velika reforma u 20:00. Nažalost, već karte su davno rasprodate, ali ono što mogu evo sad da najavim jeste da će biti repriza ove predstave 1. februara, posle svih ovih praznika i posle svega, znači 1. februara će biti reprizirana ova predstava, pa za sve one koji nisu uspeli sada dođu do karata, da se eto potrude i za 1. februar obezbede karte. 11. decembra na programu je filmski repertoar, 2 filma, za decu u 18:00 film Asterix, a u 20:00 naš hit film, eto odmah posle premijere u Beogradu, dolazi film Kralj Petar, kažem hit film, pozivam eto sve ljubitelje domaće kinematografije da dođu i da pogledaju ovaj film. Kao i ranijih meseci, kao i uvek, utorkom je film u Staroj Pazovi, sredom u Novoj Pazovi i četvrtkom u Starim Banovcima u istim terminima, znači u 18:20, tako će biti i sa ovim filmom. Memorijal Juraja Ondrika u organizaciji kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik i Stare Pazove, koji već po 25. put organizuje ovu manifestaciju, kreće 13. decembra. Prvi program je u 18:00 i to u Starom parohijskom domu. Ovdje će biti premijera Pazovačkog kalendara za 2019. godinu i bit će otvaranje izložbe slika našeg akademskog slikara Pavela Popa, koji živi i radi sada u Napetovaradinskoj tvrđevi. Njegova izložba, znači, bit će otvorena u Starom parohijskom domu u Staroj Pazovi u 18:00. Sutra dan, 14. decembra, kao i nekako tradicionalno, u 12:00 nosimo cveće na grob Čika Đure Ondrika, a 15. i 16. imamo pozorišni program u sastavu memorijala Đure Ondrika. 15. je premijera
našeg Slovačkog pozorišta VHV i Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik, premijera predstave Đavolji Čardaš u režiji Anjičke Balaš, znači 15. decembra u 20 časova, a 16. decembra gostuje nam Slovačko-vojvođansko pozorište iz Bačkog Petrovca, Lepotica iz Lijene u 20 časova. 17. koncert u holu pozorišne sale istorijenog odeljenja osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević. Deca koja su, znači, prikazuju ono što su naučili u toku ovog polugodišta ove školske godine. Zimske čarolije, 11. po redu, biće otvorene i biće ovaj program održan 21. decembra u 17 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova. Voditelj je Minja Subota, učestvuju nekoliko škola iz sa teritorije opštine Stara Pazova, deca iz ovih škola sa svojim novogodišnjim i zimskim, da tako kažem, pesmama. 22. decembra u pozorišnoj sali godišnji koncert kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Stare Pazove. Ovaj koncert će početi u 19:30. 23. repriza predstave Tamo daleko pozorišta, Slovačkog pozorišta VHV i KUDA Heroj Janko Čmelik i pozorišta Dobrica Milutinović i Sremske Mitrovice. Repriziramo predstavu Tamo daleko u režiji Miroslava Benke, znači 23. decembra u 20 časova u našoj pozorišnoj sali. 26. božićni koncert Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik, već tradicionalno u organizaciji KUDA i folklornog ansambla Klasije iz Stare Pazove. 28. ajde kažem za kraj ove godine, kulturni program u holu pozorišne sale, novogodišnji koncert muzičke škole Ljubinka Lazića. Ovaj program će početi u 19 časova, kažem, u holu. Opet deca, ono sve što su naučili u toku godine, prezentovaće na ovom koncertu. Ono što je Centar za kulturu još pripremio za one najmlađe, to su novogodišnje predstave Deda Mrazove čarobne sanke u Novoj Pazovi. Pored ovih programa koje sam nabrao i onog filmskog repertoara, imat ćemo još nekoliko programa u pozorišnoj sali, koncert kulturno-umetničkog društva Ćirilo i Metodije iz Sabusija 8. decembra u 19 časova, onda u galeriji u Domu kulture u Novoj Pazovi muzička radionica Kuda mladost iz Nove Pazove 9. decembra u 18 časova, pa opet u galeriji 11. decembra u 18 časova pesničko veče Stojana Prodanovića, gde učestvuju Gordana Vujanović, Natalija Galijaš, Milena Severović, Dijana Dragin i Snežana Gak. 15. decembra u sportskoj hali jedna velika manifestacija, 65 godina kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove. Znači, u sportskoj hali, jubilej 65 godina, 15. decembra u 18 časova. I još dva programa, 21. decembra u galeriji godišnja izložba Udruženja likovnih umetnika iz Nove Pazove u 19 časova i za kraj u pozorišnoj sali koncert gudačkog kvinteta Rošer sa našim Ljubinkom Lazićem 22. decembra u 19 časova, pa eto, ko voli ovu vrstu muzike, znači ozbiljnu muziku, ovakav gudački kvintet, neka dođe i odsluša ovaj divan koncert. Time smo došli do kraja ove nedeljne emisije. Nadamo se da ste odlučili koja ćete kulturna dešavanja posjetiti ovog meseca, počevši već od ovog vikenda. Hvala što ste bili uz nas.